ministro de la difesa, il mio collega... Zahvaljujem ministru odbrane, mom kolegu Predragu Sekuliću na... Boškoviću, pardon, na prijemu. Crna Gora je prijateljska zemlja, ona je saveznica Italije. I zadovoljstvo nam je da ojačamo uobičajene odnose saradnje koje imamo u oblasti bezbjednosti i odbrane. Bila je za mene čast i zadovoljstvo da budem primljen pored ministra odbrane od strane predsjednika vlade Crne Gore i predsjednika parlamenta. Dakle, radi se o časti koja mi je rezervisana ne samo meni, nego je italijanskoj vladi. U tom smislu ona predstavlja potvrdu prijateljskih odnosa, odnosa saradnje i zajedničkog rada, koji su čvrsti, ukorijenjeni u dugoj tradiciji i dalje traju među našim zemljama. Dakle, veliko mi je zadovoljstvo što se ovaj susret desio, dakle, u ovom divnom ambijentu Vile Gorice. Htio bih na prvom mjestu da još jednom izrazim želju italijanske vlade da Crna Gora dovrši svoju integraciju u Evropsku uniju kao vid priznanja za značajne napore koje je ostvarila Crna Gora tokom integracionog perioda. To je pozicija koju Italija oduvijek zauzima i koju danas potvrđuje. Ona je opravdana činjenicom da, pored priznanja u odnosu na ono što je Crna Gora učinila kada su u pitanju postignuti rezultati u pristupnom procesu, odnosno Evropskoj uniji, i činjenici da je učlanjenje u Evropsku uniju jedan ključni korak za cijelu balkansku regiju. Kada je u pitanju razvoj saradnje između naše dvije zemlje, kao što sam već istakao i rekao o svom kolegi, Italija potvrđuje svoju raspoloživost kada su u pitanju svi okviri saradnje u okviru u kojima naše oružane snage mogu sarađivati, bilo da se radi o bilateralnom okviru ili multilateralnom okviru. U tom smislu smo napravili značajne korake naprijed baš danas, tokom razgovora, u razgovoru sa ministrom odbrane Crne Gore. Imali smo pozitivne i korisne razgovore, potvrdili smo ono što je do sada postignuto, ali smo isto tako i dogovorili i naredne korake koje ćemo zajedno napraviti. Zadovoljstvo mi je da danas pred vama istaknem zaista jednoglasno poštovanje koje italijanski vojni personal osjeća prema crnogorskim predstavnicima, vojnim predstavnicima sa kojima sarađuje u okviru misija, bilo da se radi o evropskim ili NATO misijama. NATO, dakle Atlantski savez, čije prisustvo smatram fundamentalnim faktorom stabilnosti za ovaj region, imajući u vidu određene izazove vezano za neke faktore. Dakle, veoma je važno da svi pokažemo političku hrabrost i da nađemo održive i trajna rješenja. Takvu političku hrabrost treba da pokaže Evropa kada je u pitanju ambicija i namjera učlanjivanja zemalja Zapadnog Balkana u našu zajedničku evropsku kuću, a posebno kada je u pitanju Crna Gora. I to je cilj koji Italija još jednom potvrđuje svoje angažovanje, svoju aktivnost i svoju podršku. Također smo razgovarali o različitim situacijama, prilikama u kojima zajedno učestvujemo, dakle na različitim poljima, odlučnim za našu zajedničku bezbjednost u svim aspektima, jer koje je Predrag Bošković prethodno pomenuo. Vjerujem da niko od nas ne može sam da se suoči sa tim izazovima, niko ne može sam da preuzme te obaveze i u tom smislu je još značajnije međunarodna saradnja, a to je okvir u kome Crna Gora uvijek pokazivala interesovanje i efikasnost. Zaključujem, potvrđujući još jednom osjećanje snažnog prijateljstva koje povezuje naše dvije zemlje, a mogao bih da kažem i koje povezuje naša dva ministarstva,
i ministre koji nose u ovom trenutku datu odgovornost. Zaista veoma cijenim posao koji ministar Predrag Bošković obavlja, veoma cijenim pristup različitim pitanjima. Tokom brojnih susreta koje smo imali u prethodnim mjesecima, ali isto tako i prilikom njegovog učešća na susretu u okviru NATO-a, sve to je značajno svjedočanstvo i on lično svjedoči o angažovanju Crne Gore u NATO-u. Želim da mu na tome zahvalim i da ga uvjerim, da vas uvjerim da će Italija ostati snažno posvećena još plodnijoj saradnji, našim snažnim odnosima, bilo da se radi o oblasti odbrane, bilo da se radi o oblasti industrijske saradnje i u širem smislu međudržavnim odnosima. Hvala vam još jednom na divnom dočeku, hvala vam na prilici za susret, hvala vam na zajedničkom poslu koji nastavljamo da radimo.